Peti festival folklora Puračić 2015 okupio 300 učesnika iz Turske, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Bogat trodnevni program započeo okruglim stolom na temu očuvanje izvornosti tradicionalne muzike kroz folklorne izvedbe. Učestvovali su predstavnici kulturno-umjetničkih društava, koreografi, profesori muzike, kulturni radnici i drugi zainteresovani građani. Tom prilikom ukazano je na neke i probleme i pozitivne primjere iz okruženja i Turske, naglasivši važnost animiranja mladih ljudi za bavljenje tradicijom i folklorom. U Domu kulture u Puračiću istovremeno je upriličen i peti gastrofestival uz izložbu tradicionalnih jela. Učestvovale su članice Kuda Puračića, tročlani žiri iz drugih kudova ocijenio je 20 izloženih slanih i slatkih jela. Za najbolje slano jelo proglašena je puračka ćaska Nevzete Handanović, a za najukusnije slatko jelo germuša Adile Salihović. U sklopu višednevnog boravka u Puračiću gostima iz Havse u Turskoj upriličen je sadržan program, tokom kojeg su imali priliku da se upoznaju sa kulturom i prirodnom raznolikosti našeg kraja. Tako su između ostalog boravili na jezeru Modrac, posjetili likovnu koloniju Svatovac, kupali se u Panonskim jezerima i nastupali na Trgu slobode u Tuzli. Kruna kompletnog festivala bila je smotra folklora, upriličena u subotu 8. avgusta u Puračiću. Pored društava iz Turske učestvovali su članovi društava iz Drenovca u Hrvatskoj, Brčko distrikta, Gredačca, Zavidovića, Tojšića, Bukinja, Dobošnice, Devetaka i Puračića. Svi oni su u 19 sati prodefilovali puračkom čaršijom te odigrali zajedničko kolo, a onda su slijedili nastupi na bini postavljenoj u dvorištu osnovne škole Puračić. U ime općine Lukavac sve goste je pozdravio Edin Hamzić, pomoćnik načelnika općine Lukavac, koji je festival proglasio otvorenim. Čestitam domaćinu kulturno-umjetničkom društvu Puračić petogodišnjicu ponovnog početka rada. Nadam se da će, kao i do sad, svu našu kulturnu baštinu iz oblasti folklora uspješno prezentirati kako u Bosni i Hercegovini, tako i inostranstvu. Mnogobrojna okupljena publika imala je priliku da uživa u bogatstvu tradicionalne muzike i koreografije i nošnji tri zemlje sve do kasnih noćnih sati. Na kraju su uručene zahvalnice i prigodni pokloni te proglašena najljepša djevojka u tradicionalnoj nošnji. Ovu laskavu titulu i vrijedan poklon uručen je gošći iz turskog grada Havsa. Organizatori iz Kuda Puračić za ovu manifestaciju dobili su sve pohvale jer je programski i organizaciono sve bilo na izuzetno visokom nivou.